27. januara opštinska uprava opštine Šid raspisala je javni poziv za regresiranje troškova prevoza studenata u akademskoj 2022. i 2023. godini. Pored uslova da studenti svakodnevno putuju do mjesta studiranja, potrebno je da ispune još neke kumulativne uslove, odnosno potrebno je da imaju prebivalište na teritoriji opštine Šid, da se školuju na teret budžeta Republike Srbije, da prvi put upisuju godinu i također potrebno je da nisu korisnici smeštaja u studentskim centrima, kao i da nisu korisnici stipendije i kredita od strane nadležnih ministarstava, Vlade Republike Srbije, kao i pokrajinskih i lokalnih organa uprave i drugih fondova i fondacija. Što se tiče dokumentacije, potrebno je da uz zahtev koji će dobiti u uslužnom centru opštine Šid na adresi Cara Lazara broj 7, dostavi dokumentaciju kojom dokazuju da ispunjavaju uslove koje sam navela. U slučaju još nekih nedoumica i dodatnih pitanja, studenti i roditelji se mogu obratiti na broj telefona 710 230.